Kako nezvanično saznajemo, teško povređeni zaječarski glumac Vasa Spasojević i dalje je životno ugrožen i nalazi se u kliničko-bolničkom centru Niš. Sumnja se da ga je u subotu u Gamzigradskoj banji, gde je Spasojević živeo, brutalno pretukao komšija Dušan J. i naneo mu višestruke prelome glave. Osumnjičenom Dušanu J. iz Gamzigradske banje određen je pritvor do 30 dana, potvrdio nam je Slaviša Dimitrijević, osnovni javni tužilac u Zaječaru, i nagovestio da postoji mogućnost da slučaj bude prebačen u više javno tužilaštvo, o čemu će se odlučivati sutra. Nakon produženog roka za registrovanje stambenih zajednica na teritoriji opštine Majdanpek, po rečima šefa Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove Ivana Grmuše, registrovane su 73 stambene zajednice od ukupno 200. Iako u Majdanpeku ima dosta višespratnica, među registrovanim zajednicama bilo je i manjih stambenih objekata sa po 4 stana. One stambene zajednice koje se ne registruju na vreme, komunalna inspekcija kažnjavaće u skladu sa zakonom. Ove godine osnovnu školu u Zaječarskom okrugu trebalo bi da završi nešto više đaka nego što je to bilo pre godinu dana. Prema podacima okružne upisne komisije, prošle godine je u prvom upisnom roku u Zaječaru, Boljevcu, Sokobanji i Knjaževcu konkurisalo 884 svršenih osmaka, dok je ove godine pred malom maturom 30 đaka više u Zaječaru i isto toliko u Sokobanji. U Boljevcu nema veće razlike u broju učenika koji je ove godine u završnom razredu i broju koji je konkurisao lane, dok je u Knjaževcu 30 manje osmaka u odnosu na prošlogodišnji upisni rok. Udruženje novinara Srbije organizuje sutra u Gradskoj upravi Zaječar okrugli sto pod nazivom Javnost, mediji i lokalna samouprava. Početak je najavljen za 14 sati, a cilj je ostvarivanje što boljeg razumevanja zainteresovanih strana u procesu projektnog sufinansiranja proizvodnje medijskih sadržaja od javnog interesa. Takođe će biti reči o novoj medijskoj strategiji i budućim izmenama medijskog zakonodavstva. Među govornicima su predsednik UNS-a Vladimir Radomirović, generalni sekretar Nino Brajović i predsednik izvršnog odbora Petar Jeremić. Crveni krst Zaječar najavio je da će u saradnji sa službom za transfuziju sutra sprovesti akciju dobrovoljnog davanja krvi za radnike vodovoda. Pozvani su i građani da se pridruže akciji. Prema rečima doktora Dragana Glišića, načelnika službe transfuzije, za sada se operacije zbog krvi ne odlažu, ali su neophodne veće zalihe svih krvnih grupa. Akcija će trajati od 9 do 13 časova u Radulbegovom konaku. Za pravoslavne vernike danas je počeo višenedeljni veliki vaskršnji ili časni post koji se završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista, Vaskrsom, koji se ove godine proslavlja 8. aprila. Prva nedelja posta zove se čista, a poslednja je nedelja pravoslavlja, dok se do Vaskrsa uz posebna pravila smenjuju prečista, krstopoklona, sredoposna, gluva, cvetna i strašna ili stradalna nedelja. Prema pravoslavnom učenju, veliki post nas uči pokajanju, praštanju i pravoj molitvi, a cilj je da se u miru i tišini dočeka najveći hrišćanski praznik Vaskrs, jer je vera u vaskrsenje osnov hrišćanstva. Andrija Dimitrijević, učenik 7. razreda osnovne škole Desanka Maksimović u Zaječaru, član ski kluba Niš, osvojio je prvo mesto u slalomu i veleslalomu na međunarodnom takmičenju koje je minulog vikenda održano na Bjelašnici u Bosni i Hercegovini pod nazivom 17. FIS Kup Djeca za mir u svijetu. Učestvovalo je preko 200 takmičara u nekoliko kategorija, a Andrija je bio najbolji u kategoriji deca. Inače, prošle godine Andrija Dimitrijević bio je 18. na svetu u slalomu na nezvaničnom svetskom prvenstvu održanom na Kranjskoj Gori. Trenutno se takmiči na FIS Eurokran kupu na Mokroj Gori. Rukometašice Zaječara 1949 sa 28-15 pobedile su u hali na Kraljevici tim Vrbasa. Utakmica je odigrana u okviru 11. kola Super B lige. Zaječarke posle ove pobede sa Vrbasom dele drugo mesto na tabeli, a lider je Minakva. I u narednom kolu Zaječarke će igrati kod kuće i to protiv ekipe Pirota. Odbojkaši Timoka rezultatom 3:1 u setovima pobedili su Dubočicu u Leskovcu. Meč je odigran u sklopu 16. kola prve B lige, a Timok je sa 23 boda šesti na tabeli. U narednom kolu sledećeg vikenda u Zaječar dolazi Bavanište. Odbojkašice Zaječara sa maksimalnih 3:0 u setovima pobedile su na gostujućem terenu ekipu Aleksinca. Utakmica je odigrana u sklopu 15. kola druge lige Istok, a Zaječarke su ubedljivo prve na tabeli sa svih 15 pobeda iz 15 mečeva. Majdanpečke odbojkašice rezultatom 3:1 u setovima pobedile su na svom terenu negotinski Hajduk Veljko. Meč je odigran u okviru 15. kola druge lige Istok.
Fudbaleri zaječarskog srpskoligaša Timoka sa 0-1 poraženi su juče u Knjaževcu od Timočanina u pripremnoj utakmici za prolećni deo polusezone. Timok seriju pripremnih mečeva nastavlja sredinom nedelje, kada će na Kraljevicu doći Prahovski Dunav. Sportski savez opštine Majdanpek, mesna zajednica Rudna Glava i Savez za školski sport proteklog vikenda organizovali su u Domu kulture u Rudnoj Glavi turnire u šahu i stonom tenisu. Najuspešniji u konkurenciji šahista bili su Dalibor Filipović, Miloš Marinković i Slavoljub Filipović. Među stonoteniserima istakli su se Zvezdan Novaković, Mladen Radovanović i Željko Trifunović. Tokom dana u Zaječaru i okolini preovlađivaće oblačno vreme sa kišom, krajem dana sneg, najviša temperatura 2 stepena. U Majdanpeku takođe tmurno sa slabim snegom. Sutra će u većem delu istočne Srbije padati sneg, mogući su i smetovi. Ujutru -1, tokom dana 2 stepena.